Skupština gradske opštine Crveni krst dala je pozitivno mišljenje na predlog četvrtih izmena i dopuna generalnog urbanističkog plana koje se odnose na ovu opštinu. Izmene se odnose pre svega na izmeštanje glavne i međugradske autobuske stanice. Četvrte izmene i dopune generalnog urbanističkog plana su celina područja novoplanirane lokacije glavne autobuske stanice i pijace, poslovanja i poslovno-stambena zona u ulici Bulevar 12. februar i Bulevar Heroja sa Košara. Pod broj 2 je celina, poslovno-proizvodni i trgovinski kompleks između železničke stanice i Sarajevske ulice. Onda imamo priobalje pojasa reke Nišave i imamo područje sportsko-rekreativne namene na obodu naselja 9. maj, što zahvata i jedan deo našeg naselja Popovac. Pozitivno mišljenje dato i na predlog petih izmena i dopuna plana generalne regulacije kojim se definišu tri područja vezana za međugradsku i prigradsku stanicu, proširenje romskog groblja i područje novoplanirane lokacije glavne i prigradske autobuske stanice. O ovim izmenama raspravljaće se i na sednici Skupštine grada koja se očekuje tokom naredne nedelje.